Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Sanja Stanojević, a vi pratite najnovije izdanje Trsteničke hronike. Na današnjem redovnom kolegijumu predsednika opštine Trstenik Miroslava Aleksića i njegovih najbližih saradnika sa direktorima javnih preduzeća i ustanovama analiziran je rad svih javnih preduzeća i razmatreni su njihovi dalji koraci i zadaci u radu. Izveštaj o radu u proteklom periodu direktora javnih preduzeća i ustanova u gradu bila je važna tema redovnog kolegijuma predsednika opštine Trstenik Miroslava Aleksića i njegovih saradnika. Na sastanku je zaključeno da su preduzeća do sada uspešno radila, ali da ispred sebe imaju dodatnu obavezu da još uspešnije rade u narednom periodu. To je za sad dalo jako dobre rezultate i taj kontinuitet nama omogućava da blagovremeno i reagujemo na probleme, a sa druge strane da pravimo i planove kako bismo ostvarili što je mogući bolji rad i u ustanovama i u javnim preduzećima. Naravno, ta komunikacija je osnov normalnog funkcionisanja opštinske uprave sa javnim preduzećima i čini mi se da smo kroz ove kolegijume i kroz mnoge druge stvari uspostavili sistem koji sada funkcioniše jako dobro, kako u domenu socijalne zaštite, kako u domenu zdravstva, tako i obrazovanja, tako i izgradnje infrastrukture, komunalnog uređenja i svega ostalog. Mi imamo mnogo posla u Trsteniku, dosta trebamo toga raditi, još se moramo menjati, moraju se menjati način funkcionisanja i svest i u javnim preduzećima i ustanovama, ali mislim da smo na dobrom putu, da smo u proteklom periodu to postavili na zdrave noge, uspostavili temelj i mislim da ćemo u narednom periodu to nadograđivati, a korist od toga moraju imati građani, pre svega građani koji imaju direktan kontakt sa svim direktorima, ustanovama, institucijama, opštinskom upravom u Trsteniku. Direktori javnih preduzeća pojedinačno su u svojim oblastima izlagali značajne aktivnosti koje su sproveli i izneli takođe važne planove za naredni period. U svom izlaganju direktor radio televizije Trstenik Jovan Marinković istakao je veliki značaj dobijanja televizijske frekvencije i na taj način značajnu uštedu sredstava koja su trošena za emitovanje programa na području Kraljeva. Direktor Marinković je takođe istakao da je televizija Trstenik sve učinila da i u vreme godišnjih odmora uspešno proprati sve značajne događaje i rad lokalne samouprave i pruži sve informacije važne za svakodnevni život građana i da će to i u buduće činiti. Zamenik predsednika opštine Trstenik Radomir Milunović povodom početka nove školske godine obišao je trsteničke srednje škole. Školsko zvono označilo je početak nove školske godine i za učenike trsteničkih srednjih škola. Kao i svim obrazovnim ustanovama, i njima je za nesmetan rad neophodna pomoć lokalne samouprave. Mi moramo da investiramo u budućnost i mislim da je najveća investicija u kadrove. Upravo iz tog razloga mi smo na zadnjem kolegijumu i aktivu direktora imali jedan konkretan dogovor. Po tom dogovoru mi postupamo, upravo danas smo ovde fizički da damo podršku našim svim školama, posebno dve najveće srednje škole, to je gimnazija i tehnička škola. Ja se zahvaljujem i direktorima tih škola na saradnji. Mislim da smo imali izvrednu komunikaciju do sada, ima tu još nekih sitnih problema koje ćemo u hodu rešiti. Apsolutno i u rebalansu budžeta koji smo juče doneli na našem veću, nikakvih problema ni po jednoj stavci nije bilo što se tiče škola, tako da sve ono neophodno za početak i za nesmetano funkcionisanje je bilo odrađeno, stavljeno u rebalans budžeta i mislim da ćemo i u budućnosti povećati izvor sredstava za finansiranje školstva. Zadovoljni smo, imamo dovoljno učenika za broj odeljenja isti kao na nivou prošle školske godine. Ima još slobodnih mesta, tako da iskoristio bih ovu priliku da pozovem učenike koji nisu raspoređeni ili imaju želju da se upišu u našu školu, da se obrate školi i da im izađemo u susret. Da li je sve bilo spremno i da li sve teče onako kako ste planirali? Pa sve uglavnom spremno, đaci su došli u punom broju, imamo 400 učenika ukupno u 16 odeljenja, u prvom razredu 98, u drugom i trećem i četvrtom približan broj, tako da jedno 80 učenika manje imamo nego što bi trebalo da imamo u ukupnom broju. A spremili smo se onako kako smo mogli, uglavnom smo očistili prostorije, pripremili za nov početak školske godine. Nastavni kadar postoji u školi, adekvatan? Uglavnom sve je kvalitetan nastavni kadar koji je bio i do sada.
Uz maksimalno angažovanje zaposlenih u školama i lokalne samouprave, jedino mogu da se obezbede odgovarajući uslovi za rad dece. I predsjednik Skupštine opštine Trstenik Milić Pavlović i Aleksandar Ćirić, pomoćnik predsjednika opštine Trstenik, obišli su danas osnovne škole u nameri da deci čestitaju polazak u školu i da im uruče poklone. Povodom početka nove školske godine predstavnici opštine Trstenik obišli su osnovne škole na području opštine. Obilazimo osnovnu školu u Medveđi, Velikoj Drenovi i Milutovcu. Obići se još škole u Trsteniku, osnovna škola Živadina Postolović, osnovna škola Čajka, također u Sopanji i Počekovini. Opština ovom prilikom želela da, s obzirom da je početak školske godine, da 10 škola na teritoriju opštine Trstenik uruči im jedan poklon od po 12 lopti. To su lopti za košarku i za fudbal i za rukomet. I ovo je jedna mala, simbolična pomoć opštine, s obzirom na situaciju kakva jeste i na restriktivni budžet, ali evo mi smo se dogovorili i iznašli sredstava da pomognemo ovoj deci kako bi pospešili sport i decu da se bave sportom u osnovnim školama u našoj opštini. Deca su bila oduševljena poklonom, a za uzvrat pokazala su koliko vole časove fizičkog vaspitanja, a pokazala su i svoje raskošne talente u sportskim igrama sa loptom i bez nje. U toku su radovi na magistralnom putu M5 na deonici Stari Trstenik Stopanja u dužini od 700 metara. To je prva faza uređenja deonice puta od Starog Trstenika do Bresnog polja, ukupne dužine od 2700 metara, čija je vrednost 170 miliona dinara. Radove izvodi preduzeće Putevi Srbije. Radove na magistralnom putu M5 od Starog Trstenika do Bresnog polja, ukupne dužine 2700 metara, koji spaja opštinu Trstenik sa Kruševačkom opštinom i drugim delovima Srbije, obišli su predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić i direktor Direkcije za planiranje i izgradnju Ivana Milošević i uverili se da radovi teku dobrom dinamikom. Trenutno je u toku faza radova na deonici dužine 700 metara od Starog Trstenika do Stopanje, koja je od vitalnog značaja za našu opštinu. To će sasvim sigurno biti završeno do 10. septembra kompletno. Ono što ćemo pokušati još do kraja godine u dogovoru sa direktorom Puteva Srbije je da odradimo i deonicu od pumpe u Stopanji do Bresnog polja još negde oko kilometar, što znači da bi nam za sledeću godinu ostao samo ovaj urbani deo Stopanje. Mi smo kao opština Trstenik insistirali od javnog preduzeća Putevi Srbije da se taj projekat završi, da se završi rekonstrukcija ovog puta i za ovu godinu je bilo planirano da se kompletno uređenje izvrši, koje podrazumeva i zamenu kolovoza, a podrazumeva i uređenje prostora u centru Stopanje, stavljanje i izgradnje novih trotoara sa bekatom pločama, novu rasvetu, novu kišnu kanalizaciju, parking mesta. To će značiti da će Stopanja dobiti jedno potpuno novo i drugačije lice. Nažalost, zbog situacije u državi, zbog nedostatka sredstava, ove godine neće biti završen ceo projekat. Opština Trstenik će naredne godine krenuti u realizaciju važnih infrastrukturnih projekata i izgradnja kružnih tokova u našem gradu, koji su od vitalnog značaja za sve naše građane. Mi smo kao opština i direkcija izradili projektnu dokumentaciju za sva tri kružna toka, međutim, to je takođe nešto što se finansira sredstvima iz budžeta Puteva Srbije i u zavisnosti od raspoloživih sredstava koje oni imaju, takvom dinamikom će se kružni tokovi i raditi. Kružni tok na prelazu prema Pejovcu je trebao da bude izgrađen ove godine, međutim, zbog situacije da budžet Puteva Srbije je jako mali, oni to i pored toga što je taj kružni tok u njihovom planu nisu mogli i neće moći ove godine da urade, ali evo, u razgovoru sa nadzornim organom iz Puteva Srbije ja sam dobio uverenja da će sledeće godine taj kružni tok, s obzirom na opasnost i na jednu ozbiljnu raskrsnicu gde se ukršta magistralni i lokalni put, oni će to naredne godine raditi, a očekujem da u naredne dve godine uradimo sva tri kružna toka na ulazima u Trstenik. Po rečima predsednika Aleksića, lokalnu samoupravu u narednom periodu očekuje još jedan značajan infrastrukturni projekat, a to je sanacija puta Velika Drenova-Poljna.
Prelazimo na sasvim drugačije teme, teme iz kulture. Međunarodni Art Camp 2013. počinje u sredu 4. septembra. Tog dana u 19. sati u likovnom salonu biće otvorena izložba slika pod nazivom Čari Indije i umetničkih fotografija. Jedna vest iz sporta, u predkolu LAV Kupa Srbije fudbaleri Trstenika u sredu dočekuju ekipu Timoka i Zaječara, člana prve lige Srbije. Utakmica na stadionu kraj Morave počinje u 16 sati. I da pogledamo kako nas to vreme očekuje narednih dana. Sutra u našem gradu i okolini možemo da očekujemo pretežno sunčano i umereno toplo vreme. Duvaće slab do umeren vetar promenljivog pravca, krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od 10 do 16, a maksimalna dnevno od 22 do 26 stepeni. Narednih dana možemo da očekujemo razvedravanje i pretežno sunčano vreme sa temperaturama do 26 stepeni takođe. A za dane vikenda nešto toplije kada će se maksimalna dnevna temperatura kretati do 28 stepeni. Hvala Jovani na ovim informacijama. Evo i ostalih vesti. Opštinska uprava opštine Trstenik poziva sva raseljena lica kao i lica koja su rođena na teritoriji Kosova i Metohije da se registruju za glasanje van biračkih mesta povodom predstojećih lokalnih izbora na Kosovu i Metohiji. Registracija je produžena i traje do 6. septembra ove godine, svakog radnog dana od 8 do 15 sati u zgradi Skupštine opštine Trstenik u kancelariji broj 5. Sa sobom treba poneti ličnu kartu i raseljeničku legitimaciju. Obaveštavaju se roditelji korisnici dečijeg dodatka da za decu koja su redovni učenici osnovnih i srednjih škola da ostave školske potvrde za nastupajuću školsku godinu službi dečije zaštite opštine Trstenik u kancelariji broj 6 do kraja septembra. I to bi bila posljednja informacija u ovom izdanju Trsteničke hronike Radio Televizije Trstenik, a naša naredna informativna emisija Dnevnik na programu je u 20 sati. Do tada ostanite uz naš program.